21. Mutacija mogla da učini koronavirus infektivnijim. Izvor Codex Portal, 14. jun 2020. Istraživači sa Floride vjeruju da je novi koronavirus mutirao na način koji olakšava infekciju i dodaju da je potrebno još istraživanja kako bi se pokazalo da li je to dovelo do promjene toka pandemije. Moguće je da je mutacija dovela do promjene i da je to eventualno objašnjenje zašto je virus izazvao toliku infekciju u SAD-u i Latinskoj Americi. To je mutacija zbog koje su naučnici zabrinuti već nedjeljama. Istraživači sa Scripps Research instituta na Floridi rekli su da mutacija utiče na strukturu na spoljašnjoj strani virusa koju on koristi da bi ušao u ćeliju, takozvani šiljak. Ako se nalazi potvrde, bio bi to prvi put da je neko pokazao da promjene koje su uočene u virusu imaju značaj za pandemiju. Virusi sa ovom mutacijom bili su mnogo zarazniji od onih bez mutacija u sistemu ćelijske kulture koje smo koristili, navodi se u saopštenju virusologa Scripps Research Hyurin Koe, koji je pomogao u vođenju studije. Samo ove nedjelje Svjetska zdravstvena organizacija saopštila je da do sada viđene mutacije u novom koronavirusu neće uticati na efikasnost vakcina u razvoju. Prošle nedjelje, tekst objavljen 14. juna, Svjetska zdravstvena organizacija je rekla da mutacije nisu dovele do lakšeg prenosa virusa. Koe i njegove kolege sproveli su niz eksperimenata u laboratoriji koji pokazuju mutaciju zvanu D614G, koja daje virusu mnogo više šiljaka i čini te šiljke stabilnijima. To mu za uzvrat olakšava ulazak u ćelije. Svoje otkriće istraživači će objaviti i na BioCriv, znači da rad nije prošao recenziju, odnosno da ga nisu pregledali drugi stručnjaci iz ove oblasti. Ali Koe i njegove kolege pozvali su svoj rad Williamu Hasseltinu, virusologu, biotehničkom preduzetniku i predsjedniku Access Health International, koji također smatra da nalazi objašnjavaju kako širenje koronavirusa, lako širenje koronavirusa po Americi. Značajno je jer pokazuje da se virus može promijeniti u svoju korist i možda na našu štetu, rekao je Hasseltin za CNN i dodao. Do sada je to dobro radio prilagođavajući se ljudskoj kulturi. Sredinom januara došlo je do promjene koja je omogućila da virus postane zarazniji. To ne znači i da je smrtonosniji, rekao je Hasseltin. Ostali istraživači su to posumnjali. U aprilu je Beth Korber iz Nacionalne laboratorije Los Alamos objavila da je zabrinuta, što je također objavljeno na BioCriv, jer je mutacija D614G postala daleko najčešći soj koji se širi u SAD-u i Europi. Drugi istraživači nadali su se da koronavirus neće biti podložan mutaciji kao ostali virusi koji koriste RNA umjesto DNK kao svoj genetski materijal. Grip je recimo po svojim mutacijama RNA virus. To znači da moramo da budemo u pripravnosti za stalne promjene, rekao je Hasseltin i dodao, ovaj virus će reagovati na sve što radimo da bi ga kontrolisali. Napravit ćemo lijek, on će tražiti način da mu se odupre, pokušat ćemo sve da ga pobijedimo.